Aktiva će do maja naredne godine imati novu, savremenu autobusku stanicu, tržni centar, a nedugo nakon toga i novi hotel sa 4 zvjezdice. Ukoliko se ne ispoštuje dogovor o plaćanju duga za struju, Novljani će u sred kišne sezone biti žedni. Nagrađivana predstava premijerno pred Novljanima. Po tekstu Stevana Koprivice, glumačka ekipa velikih imena igra predstavu u režiji Egona Savina. Gradonačelnik Tivta Ivan Novoseli i predsjednik kompanije Meso Promet iz Bijelog Polja Himlija Franca položili su danas kamen temeljac za gradnju autobuske stanice u Tivtu. Savremeni kompleks, pored autobuske stanice, u svom sklopu imaće i manji tržni centar sa hotelom ranga minimum 4 zvjezdice, a pripremne radove danas je započela firma Tujko iz Grblja. Sa današnjim danom i polaganjem kamena temeljca stavljena je tačka na dosadašnju priču kao gradu sa međunarodnim aerodromom, ali gradu bez autobuske stanice, istakao je gradonačelnik Novosel. Himlija Franca, predsjednik kompanije Meso Promet, naglasio je da će poslije nove godine početi projektovanje hotela, koji će završiti i prije planiranog roka od 18 mjeseci. Gradonačelnik Novosel je sa saradnicima danas obišao i tek obnovljeni objekat Doma kulture Anto Počanić u Mrčevcu. U detaljnu rekonstrukciju objekta korisne površine preko 500 kvadrata, koji posjeduje i veliku multifunkcionalnu salu, opština je u tri faze uložila preko 160.000 eura. Slijedi opremanje Doma kulture u kojem će prostorije naći mjesna zajednica Gradiošnica te niz ovdašnjih nevladinih organizacija i sportskih društava. Predsjednik opštine Tivat Ivan Novosel juče utvrdio nacrt odluke o budžetu opštine Tivat za 2015. godinu. Javna rasprava o tom dokumentu počinje danas i trajaće 15 dana. Budžet za narednu godinu trebalo bi iznosi oko 13,9 miliona eura, što je nepunih 100.000 eura više nego u ovoj godini. Danas je planiran okrugli sto sa organima uprave, a za sutra sa javnim preduzećima i ustanovama. Okrugli sto nacrta odluke o budžetu opštine Tivat za 2015. godinu biće održan i sa političkim partijama, nevladinim organizacijama, sportskim udruženjima, kao i sa mjesnim zajednicama i građanima. U drugoj polovini decembra planirano je usvajanje budžeta na sjednici Skupštine opštine. Primjedbe, predloge i sugestije koje u navedenom roku budu dostavljene Sekretarijatu za financije i ekonomski razvoj će razmotriti i sačiniti izvještaj o sprovedenoj javnoj raspravi. Ovih dana Jadransko brodogradilište bilježi dobru uposlenost, ali gubici su ipak evidentni. Na remontu je 5 plovila, uz obalu su vezana 2 broda holandske kompanije, jedan sa Malte i školski brod mornarice vojske Crne Gore Jadran. Najavljen je dolazak još jednog broda holandske agencije 25. novembra i brod iz Italije. Brodogradilište u Bijeloj apliciralo je na tender za remont 4 manja plovila mornarice vojske Crne Gore, a do kraja godine na remont bi trebalo da uplovi catara pomorskog saobraćaja iz Kamenara, jedan italijanski i brod kompanije Dabinović. Izvršni direktor Petar Tušup ističe da je popunjenost kapaciteta solidna. U prvih 9 mjeseci brodogradilište je ostvarilo gubitak od 1,8 miliona eura, a na kraju godine očekuju da će biti na nivou prošlogodišnjeg, kada je zabilježen gubitak od 2,7 miliona eura. Opština Tivat potpisala je ugovor o poslovnoj saradnji sa NLB Montenegro bankom kako bi ta finansijska institucija građanima Tivta koji žele da unaprede energetsku efikasnost svojih objekata obezbijedila povoljne kredite. Ovaj aranžman napravljen je u sklopu redovnih aktivnosti predviđenih trogodišnjim programom unapređenja energetske efikasnosti opštine Tivat za period 2014. do 2016. godine. Tim povodom na poseban račun NLB Montenegro banke opština Tivat će transferisati iznos od 15.000 eura, kazao je energetski menadžer Tivatske lokalne uprave Petar Vujović. Maksimalni iznos kredita koji građani mogu dobiti iznosi 10.000 eura sa rokom otplate od 60 mjeseci i kamatnom stopom od 0% za krajnjeg korisnika. Elektroprivreda Crne Gore poslala je ultimatum Hercegnovskom vodovodu da plati dug za struju u iznosu od 600.000 eura do 24. novembra. Ukoliko ne ispoštuju dogovor, Novljanima opet prijete restrikcije zbog mogućih isključenja vodovodnih postrojenja sa mreže. Radnici vodovoda počeli su isključenja sa vodovodne mreže neažurnih platiša. Tako je isključeno Jadransko brodogradilište Bijela, a očekuje se isključenje kompanije Vectra Boka koja duguje 450.000 eura za vodu. Manjinski akcionari Centra Igalo održat će u četvrtak redovnu godišnju skupštinu. U četvrtak 20.11. u prostorijama KUB Igalo održat će se redovna godišnja skupština manjinskih akcionara Centra Igalo AD Igalo sa početkom u 13 časova.
na Skupštini je trebao da se napravi zajednički dogovor u vezi nastupa na 24. Skupštini akcionara Centra Igala koje će se održati 27.11. u prostorijama centra. Koliko je manjinskih akcionara? Pa oko 220. Podsjećamo, u toku je rekonstrukcija hotela Centar. Kako je ranije izjavio predsjednik odbora direktora kompanije Primorje Dragan Bućin, investicija je vrijedna oko 6 miliona eura, a rekonstrukcija se obavlja u dvije faze. Očekuje se da će kompletan posao biti završen do kraja 2015. godine, do kada će biti obnovljena i hotelska plaža. Rekonstrukcija predviđa podizanje kategorizacije hotela na nivo od 4 zvjezdice. Turistička organizacija Tivat večeras će i zvanično proglasiti izabrane u akciji Biramo najbolje u turizmu i ugostiteljstvu Tivta u 2014. godini na svečanosti u restoranu Prova. Nagrađeni su najuspješniji pojedinci i institucije koji su doprinijeli unapređenju turizma i kvalitetu razvoja turističke privrede. Priznanja se dodjeljuju prvi put, a u buduće svake treće godine. Kompanija Adriatic Marina Sporto Montenegro, šestom u nizu akcija u sklopu projekta društvene odgovornosti Zajedno za zajednicu, završit će radove na uređenju enterijera u osnovnoj školi Drago Milović u Donjoj Lastvi ovog četvrtka 20. novembra. Radovi vrijedni 8.000 eura obuhvatili su potpuno renoviranje toaleta, krečenje, lakiranje i postavljanje novih tapeta na zidovima, kao i kupovinu mobilijara za učionice. Zaposleni u kompaniji Adriatic Marinas, koji su angažovani u projektu Zajedno za zajednicu, dobit će plaćen slobodan dan kako bi učestvovali u ovoj akciji. Većina prijavljenih volontera kompanije upravo su bivši učenici osnovne škole Drago Milović. Ova akcija realizuje se na inicijativu Savjeta roditelja, a uz podršku opštine Tivat, koja je u potpunosti sanirala krov škole i obezbijedila logističku podršku za realizaciju akcije. Fakultet za pomorstvo Kotor sutra obilježava jubilej 55 godina rada fakulteta. Svečani program počinje sutra u 12 sati dodjelom diploma i muzičkim programom. Tim povodom danas je na fakultetu organizovano jesenje darivanje krvi u organizaciji aktiva dobrovoljnih davalaca ove visokoškolske ustanove. Fakultet za pomorstvo osnovan je 1959. godine kao Viša pomorska škola. 1981. godine prerasta u Fakultet za pomorstvo. Proslava Dana opštine Kotor u okviru bogatog kulturno-umjetničkog programa večeras će pružiti poseban ugođaj ljubiteljima likovne i muzičke kulture. U galeriji Kotorskog kulturnog centra bit će otvorena izložba radova likovne škole Art Duga, a profesori i učenici muzičke škole Vida Matijan održat će koncert pod nazivom Gradu s ljubavlju u Crkvi Svetog Duha. U Hercegnovskoj dvorani Park večeras u okviru manifestacije Dani izraelskog filma na repertuari su filmovi 5 sati do Pariza i Menadžer za ljudske resurse. Projekcije filmova počinju u 17 sati, a ulaznice se ne naplaćuju. U okviru Budvanskih novembarskih dana u zgradi Akademije znanja u četvrtak 20. novembra sa početkom u 18 časova bit će održana prezentacija dokumentarnog filma Živo nasljeđe. Film Živo nasljeđe snimljen je prema scenariju Miraša Martinovića u režiji Faruka Sokolovića i produkciji Mebius filma i radiotelevizija Budve. Govori o 6 zakonom zaštićenih nematerijalnih kulturnih dobara: tradicija Bokeljske mornarice, Dobrotska čipka, kult Svetog Vladimira, fašinada, izrada čunova na Skadarskom jezeru i Bokeljska noć, uz opšti osvrt na nematerijalnu kulturnu baštinu Crne Gore. Veče dokumentarnog filma koje je sinoć povodom Dana opštine Tivat priredio foto, kino i video klub Mladost iz Donje Lastve još jednom je pokazalo da Tivćani veoma cijene kinematografsku baštinu svog grada. Prikazano je 11 kratkometražnih dokumentarnih filmova koje su članovi kluba Mladost snimili u periodu od 70. do 79. godine. Prikazani su filmovi Izgradnja ulica u Tivtu, Zemljotres u Tivtu 1979. do posljednje kapi i Mora autora Anđelka Stjepčevića, Portret jedne mladosti i Meštar Mato Antona Gule Markovića, te filmovi Još ima vremena za sreću, Pagraši, Čitav jedan život, Neizbježan slučaj i Svaki dan kao jedan autora Krsta Kika Tomičića.
Pozorišni komad Providenca, rađen po tekstu novljanina Stevana Koprivice, a u režiji Egona Savina, bit će sutra prvi put izvedena u Herceg Novom. Na sceni Dvorane Park zaigraće Nebojša Ilić, Vojin Ćetković, Ana Vučković, Mladen Nelević, Jelena Petrović, Dubravka Drakić i Dejan Đonović. Providenca je proglašena za najbolju predstavu 9. festivala Mediteranskog teatra Purgatorije, a Vojin Ćetković dobio nagradu za najbolje glumačko ostvarenje. Radnja je smještena u Boki Kotorskoj, opasanoj brdima, suprotstavljenim moru, koju čine ljudi koje karakterišu melanholija, depresija, inertnost, energetska samodestrukcija, a koji za trenutak povjeruju da u njima postoji neka forca koja će ih podstaći da se otrgnu letargiji i osjećanju da su promašili sve što se promašiti može. Predstava počinje u 20 sati. Određeni su termini utakmica polufinala i finala domaćeg vaterpolo kupa. U polufinalu sastaće se Jadran, Primorac i Budva Katar od 29. novembra, a 3. decembra na programu su revanš mečevi Primorac Jadran i Katar Budva. Finalni mečevi će odigrani 18. i 21. decembra.